I pozdrav sve, dobrodošli u ovaj video klip, nije me dugo bilo, nisam dugo snimalo, evo me, vraćam se nazad i sada danas igramo sa, u FCU smo, igramo sa ovim timom, ovdje današnji tim će biti ovaj, tako da današnji tim, igramo sa današnjim timom, Lekang in će biti lijevi, ovi ostali vidite i sami kako se ko zove, tako da odbrana desna dobra, golman isto dobar, sredina je super onako solidno, napad je onako više lijevi i centar najbolji, tako da da ne dužimo mnogo, igrat ćemo sa timom od 2 miliona i 500 hiljada, znači 2,5 miliona ćemo igrati tim, sa timom ćemo igrati od 2,5 miliona. Tako da, 81 over, tako da ovo je mnogo jače nego prošli onaj tim koji sam igrao sa njim. Tako da ćemo igrati head to head, bukvalno ćemo igrati head to head. Ajmo da vidimo da li ćemo uspjeti da pobjedimo jednu utakmicu, pošto je samo odbrana i golman, odbrana desna, golman, sredina i lijevi i centar. Napadač, to su jedino jaki, ostalo manje i više. Vidimo da je ovdje najslabiji def, to jeste sigurno odbrana je najslabija. Ali sad ćemo da vidimo šta će uraditi. A naravno, evo gledajte tima, brate mili, tim, brate mili, puca od ovoga. Ali ćemo vidjeti koliko mogu ovi izdržati. Pošto stavit ćemo ovako, pa ćemo da vidimo. Da mogu da izdrže napad ovaj protivnik ovdje. Da li će moći da izdrži moj tim? Čuje mene protivnik. Kakav protivnik? Protivnik nema predstav šta će se dešavati. Da li će moj protivnik ima ukvalno jači tim. Tako da jedino ovdje može da izvuče golman, to je sigurno. Evo ga. Ovaj šalje u offside, to jeste u korner za njih. Ajde da vidimo će li uspjeti da išta urade. Da li će primit go ovim protivnici ili moji? Moji sigurno će primit, pošto moji su slabiji dosta. Mada i ovaj ne vjeruje vjerojatno šta se dešava sa timom. Tako da, da ćemo da vidimo koliko mogu izdržati. Golman odbranjuje! I golman odbranjuje! Ajmo da vidimo da možemo šta da uradimo. S ovim timom koji je bukvalno, ajmo reći, 81. Ovo je bukvalno današnji tim. Iz svih pekova. Da li će... Naravno, brate, Dembele prije, daj go, brate. Nema što ovdje da se priča. Brate, vidi, primišemo go. A dobro, šta? Ovdje je odbranu da sad ne možeš... Ništa urad, brate, niti sojačan, ništa ovo, nisu sojačan igrač u ovo što, ovo su fuš igrač. Da li će išta uspjeti da... Ajmo malo promijeniti vrstu igre. Ajmo, ljubomci, možete vi to. Ovo je bilo veoma... Čudno. Vato. Vidite, pokušava moj golman da uradi nešto, ali šta pokušava da uradi, nije mi jasno. Uhu! Bono odbranje! Još jednom odbranje. To jeste prvi put, ja mislim da je odbranje ove. Ovo je prvi put ili drugi put. Ja mislim da je drugi put. Aj, ne mislim. Dobro. Dobro, ovdje je realno jači je tim. Sada nešto očekujemo da će se popravit, neće. Dobro, 1-0 u polu vremenu. Generalno, brate moj, dobro su se održali dvije odbrane, brate moj. Ne znam šta bi trebao, šta bi bilo dobro. Ajde vidimo što možemo raditi. Dobro. Vidimo ovdje. Pokušavaju nešto da urade moji. Dobro.
Taktikuju nešto, taktikuju. Dobro. Okej. Nebo! Zamalo. Zamalo, zamalo, zamalo Barcelona da da gol. Au, to je zaleta. Da vidimo će li šta izvući ovi. Ovi su onako, šta ja znam. Ajmo da vidimo. Ovaj lijevi je opasan, ali i ovaj sredi, mislim da je sredina, ali desni napadač, nije pojma. Aha. Dobro. Joj, sine, da li će ovo ići to ispjeti? Dobro. Ajmo, ajmo, ajmo da vidimo da mogu izvući šta. Uf. Ma, jao, sine. Dobro, ovo će biti dobro ako budemo ostalo nakad na 1-0. Ili ako bi izjenačio, to bilo još zanimljivije. Ali sad ćemo da nađemo nešto malo drugačije da krenemo. Da vidimo koliko će se sad snaći ovaj igrač. Da vidimo šta mogu uvjerati ovi moji. Mada mislim da ovi moji nemaju baš neke sreće, ali eto. Bog overaj su. Uff. Offside. Ništa. Ništa, ništa, to ništa, ništa. Ništa, offside. Offside. Ništa, ovo se neće desiti, tako da vjerovatno da ćemo ostati na 1-0. Neće se ni promijeniti ništa, ali dobro se drži. S obzirom da su slab tim 81, nema šanse da ništa urade. Da valja, a sad ovaj dugovlač i nešto, ne znam šta radi, ali dobro, hajde, dobro. A jedva mi trče, brate moj, ovo, ja još dodaje igrač ovo. A slabi su, brate, totalno su slabi, ajde da vidimo da li mogu išta uraditi. Da, što misliš da izjednači? Ne, ne vjerujem da će moći izjednačiti. Da li će ovi moći izjednačiti, to bi bilo, i to bi bilo zanimljivo. Sredinu ja imam dobro, a da li će ovaj, ništa. I da ćemo ovu utakmicu bukvalno izgubiti. To je to. To je to! Nema šta ovdje da se priča mnogo. Samo možemo da vidimo ko je dao gol. Ja se ne sjećam ovaj, kako se zove ko je dao gol. Dembele, ja, Dembele, izvinjamo se. Da ćemo ovo mi ide. Dobro. Dembele je ovdje dao gol. Pa nema šta ovdje da se priča mnogo, zato što je tim slabiji. To je to, ljudi moji. Ja sam zadovoljan, zato što sam primio samo jedan gol sa timom kojim sam igrao, bukvalno slab tim, a ovaj moj jači tim opet je, nije mogao da da više od golova. Nije mogao da više da golova. Tako da, ovaj, ja sam zadovoljan, zato što nisam mogao ni da očekujem više, ja sam makar očekivao makar da bude manje golova i to je to. Nema ovdje što da se mnogo priča, znači. Tim je bio, šta ja znam, imao je više posjeda, je imao jedan šut, je moj tim imao passing, više passinga, faul jedan u mene, to je to. Ovo, imao samo šuta više, ali većinom sam ja imao posjed i dodavanje. Većinom sam bio tu jači i to je to, nema šta da se drugo priča. Ako vam se svidio video, ostavite like, share i subscribe, mi se vidimo u sljedećem videu ili live streamu, ja vas pozdravljam, vidimo se. Like, share i subscribe, pozdrav.